Video snimak iranskih snaga koji prikazuje lansiranje rakete i eksploziju u trenutku kada naleće na dron mornarice Sjedinjenih Američkih Država mogao bi da bude prelomna tačka u odnosima između SAD i Irana. Iran je tvrdio da je dron narušio iranski vazdušni prostor, a Vašington je rekao da je leteo nad međunarodnim vodama. Kako prenose strane agencije Sjedinjene Američke Države su se u znak odmazde za obaranje drona pripremile za vojni udar na Iran u četvrtak uveče, ali je operacija naglo otkazana. New York Times je objavio da je američki predsjednik Donald Trump odobrio napade, ali ih je onda zaustavio oko 19:30 časova po vašingtonskom vremenu, nakon što je proveo čitav dan diskutujući o strategiji prema Iranu s najvišim bezbednostnim zvaničnicima i liderima Kongresa. Bela kuća je sinoć odbila da komentariše taj izveštaj. Trump je ranije na pitanje o odgovoru SAD rekao: "Uskoro ćete saznati." To ukazuje na ozbiljan rizik od vojnog sukoba SAD i iranskih snaga. Kako piše Reuters, Iran je za napad znao. Upozorio ih je lično Trump i to preko države Oman, koja je Iranu prenela poruku o nadolazećem napadu. Međutim, portparol iranskog vrhovnog nacionalnog saveta, Keivan Kosravi, danas je demantovao te navode. Zamenik ruskog ministra spoljnih poslova Sergej Rbjakov pozvao je Vašington da razmisli o napadu na Iran i da sagleda sve posljedice otvorenog sukoba s Iranom. Vest koju je objavio New York Times da je američki predsjednik Donald Trump izdao pa povukao naredbu o vojnim udarima na Iran, okarakterisao je kao dokaz da su stvari izmakle kontroli. Odnos između SAD i Irana eskalirao je do tačke ključanja, kada je Iranska revolucionarna garda objavila da je oborila američki špijunski dron i poslala snimak kao dokaz. Pre toga tenzije su rasle zbog dva odvojena napada na tankere pune nafte u vodama Omanskog zaliva, a za koji Vašington okrivljuje Iran.